Konkurs za dodelu studentskih stipendija za 2024. 25. godinu raspisan je 16. oktobra. Uslovi se nisu menjali u odnosu na prethodne godine, tako da pravo na dodelu stipendije imaju studenti koji studiraju na teret budžeta Republike Srbije. Također svi studenti koji su upisali jednu od godina studija prvog, drugog ili trećeg stepena i da studiraju na samo to jednoj visokoškolskoj ustanovi, naravno da nisu obnavljali ni jednu godinu. Što se tiče proseka, prosečna ocena koja je neophodna za starije studente je prosek 8,5 tokom studiranja, dok je za studente prve godine neophodan prosek tokom srednjeg obrazovanja 5,00. Također, kao što sam navela ranije, nisu se menjali uslovi odnosno na prošlu godinu, tako da i dalje su na snazi afirmativne mere koje imamo za društveno osjetljive, odnosno pripadnike društveno osjetljive grupa. To su deca iz materijalno ugroženih porodica, deca bez roditeljskog staranja, romska nacionalna manjina, lica sa invaliditetom, kao i deca vojnih invalida, civilnih invalida rata i palih boraca. Za njih važe nešto blaži uslovi u pogledu proseka, tako da za studente prve godine je neophodan minimalan prosek 4,00, dok je za studente starijih godina neophodan prosek minimalno 7,00. Što se tiče dokumentacije, u uslužnom centru na adresi Cara Lazara broj 7 dobit će obrazac zahteva uz koji je neophodno da prilože fotokopiju studentske knjižice, odnosno indeksa, ličnu kartu, fotokopiju tekućeg računa, uverenje sa fakulteta kojim dokazuju da ispunjavaju prethodno navedene uslove u pogledu proseka i za pripadnike društveno osjetljivih grupa dokaz kojim, odnosno dokument kojim dokazuju pripadnost društveno osjetljivoj grupi. Konkurs je otvoren do 31. oktobra, tako da pozivamo sve zainteresovane studente da se prijave i ukoliko imaju nekih nedoumica da se jave na broj telefona 710-230. Koji je iznos stipendije? Što se tiče iznosa, on se utvrđuje zaključkom predsjednika opštine nakon sprovedenog konkursa, nakon što utvrdimo koji je ukupan broj pristiglih prijava i koji je ukupan broj prijava koji ispunjavaju uslove, tako da u skladu sa budžetom, odlukom o budžetu opštine Šid i sa sredstvima koje su propisana za ovu godinu, nakon objavljivanja liste ćemo objaviti i iznos stipendije.